ovi dečki smotani u nogometu? Ma oni ne znaju nogomet igrat nikako. Mi bolje od njih igramo. Imam jednu ideju, hajmo igrat protiv njih nogometa. Mi smo bolji od njih, mi ćemo pobijediti. Halo dečki. Šta vi hoćete? Smijete sa nam igrat nogomet. Šta vi znate od nogometa? Jel se to bojite? Mi ćemo vas pobijediti 10-0. Pa dobro, hajde vidimo. Pa hajde idemo igrati. Igramo u 10.000 eura. Može, dogovoreno. Oj, kreten, zabij gol! Ti si kriv! Momci, izgubili ste, dajte vamo pare. Čekaj dok se dogovorimo. Najbolje je bilo da pobjegnemo. Upravo si, bježimo. Ljudi, lajkajte moj video i pretplatite se na moj kanal.